Evo ga, druga, pa, do, pa dobra, nema čekanja, odmah su se uhvatili. Ko pobjedi onaj prvi? Cicko. Cicko, jes. Da li Španac, da li Medonja, da vidimo. Pazite se, da vidimo glavnog sudca. Šta kaže glavni sudac? Sačekat ćemo. Idemo aplauz za ovo. Hvala. To je Toni Joker, to je. Da vidimo. Neka, sačekajte još malo, Ivane. Gotovo. Pozdravite aplauzom Ivana Šakića. Ivane, podigni ruku. Ivan Šakić i njegov Španac danas slave pobjedu. Ivan Šakić ima dosta bikova vodača na svom vezu. Dosta pobjeda. Već dugo u ovom sportu. A mi idemo sa trećom borbom. Marijan Jurić je pripremi svoga zekonju. Pandu, Marijan Jurić, Galicija svoga Pandu i zeku Jaro Bakušić.